Ne mislim, dakle, da je to što su ljudi iz Republike Srpske glasali moglo presudno da opredijeli izbore ni u Beogradu, a pogotovo ne u Srbiji kao cjelini. On vjeruje da je njegova istorijska obaveza da napravi definitivno rješenje. Predugo na vlasti izgubite osjećaj realnosti. U Kosovo i Metohiji i ovdje u BiH problem je prejake retorike, ali bi bilo jako bitno da se pojavi lider Bošnjak koji će pokazati širinu. Trenutno u trojici ne vidim lidera koji pokazuje spremnost takve vrste. Ja volio biti u drugoj kategoriji u Evropskoj uniji nego biti prva kategorija van Evropske unije.